Oružane snage Rusije eliminisale su dve diverzantske grupe u oblasti Harkova. Ovo je saopšteno u Ministarstvu odbrane Ruske Federacije. Kako je na briefingu pojasnio zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Igor Konašenkov, diverzanti su uništeni u oblastima naselja Tabajevka i Prvoštravneve. Također uništena je još jedna diverzantska grupa u pravcu Krasnolimana kod sela Šipilovka. Gubici neprijatelja na ovom pravcu iznosili su više od 50 vojnih lica, 4 oklopna vozila i 2 kamioneta.